Kao prvo htio bih da se zahvalim Bostelu što su mi pružili ovu priliku u kojoj ću ja pokušati objasniti građanima Bosne i Hercegovine šta se stvarno dešava u Bosni i Hercegovini i kakav je značaj ovoga amandmana za Brčko. Naš narod odlično razumije pravo kada su njegovi lični problemi u pitanju, međutim kada je država u pitanju naši ljudi ne razumiju, misle to je neka velika pamet, neka velika nauka, ali to nije slučaj, jer principi su isti. Naprimjer, kada pitate našeg čovjeka zašto taj i taj nije bio u stanju da uknjiži stan, da upiše u knjigu položenih ugovora, on će vam kod spika odgovoriti, pa zato što vjerovatno nije imao neki papir, nije ga legalizovao. A kada pitate našeg čovjeka zašto Republika Srpska ne može da se odcijepi i da bude priznata od svijeta, on će reći, možda nemam pojma, ili će reći velike sile još neće i tako nešto. U stvari odgovor je isti. A Republika Srpska ne može da se odcijepi, mora biti dio Bosne i Hercegovine upravo zato što nema sve papire, nije legalizovana kao država. To što su nekolicina ljudi u Daytonu potpisali, to ništa ne znači, budući da to nije ispravan taj potpis, jer da bi taj potpis bio ispravan, ta skupština i narod su morali odobriti taj potpis nekolicine naših predstavnika u Daytonu. A to se nikad nije dogodilo. I sada oni na mala vrata idu preko amandmana za Brčko, idu da legalizuju taj daytonski potpis. I ovih dana je profesor Boyle dao intervju za Hayat i on fino kaže da je ovo u stvari dovršetak Tuđman Miloševićevog plana. I dozvolite da to malo objasnim. Jer kada Republika Srpska, ako usvoji se ovaj amandman u Skupštini Bosne i Hercegovine, to znači taj amandman je prošao i proceduru, potpunu proceduru, prošao je i usvajanje naroda, prošao je kroz ovu javnu raspravu. Jer, mada to nije dobro oglašeno, moralo je biti dobro oglašeno, sada traje javna rasprava o tom amandmanu i posljednja stepenica te, posljednji akt te javne rasprave gdje će taj amandman dobiti, gdje je planiran da taj amandman dobije pečat naroda, je 17. marta, to je za dva dana, utorak, u 11 sati u Skupštini Bosne i Hercegovine. I narod treba doći na taj na sastanak te skupštine, jer narod je pozvan, mada naše vlasti to nisu objavile kako treba, ali to je mjesto gdje će narod Bosne i Hercegovine izjasniti se o tome da li pristaje da se usvoji ovaj amandman. E sada, ako se usvoji taj amandman, šta se dešava? Dešava se da je Republika Srpska ima sve papire, da je Dayton potpuno legalan i Republika Srpska ima sve papire i može tražiti internacionalno priznanje. Po istim principima prava po kojim je i Republika Bosne i Hercegovina tražila internacionalno priznanje i dobila ga kao nezavisna država. Ako Republika Srpska dobije to internacionalno priznanje kao nezavisna država, kao posebna jedinica, onda ostaje federacija. Tada federacija nije država, jer federacija je 10 kantona. Tada federacija dolazi u velike poteškoće legalne. Trebalo bi federacija sada da traži isto takvo priznanje. Normalno tada će doći do problema sa kantonima gdje su Hrvati većina. Oni će biti protiv. Tu će doći do opšteg haosa ako se legalizuje Republika Srpska. Onda federacija ostaje neriješena i profesor Boyle isto i to rekao u svom kratkom intervju. On je rekao Bosna i Hercegovina postaje Palestina. Mislim, jer ako imate situaciju gdje imate jednu priznatu državu, a to je Republika Srpska, i onda neku nepriznatu teritoriju, 10 kantona, koje, to je onda Palestina, to je model Palestine. A u tome modelu građanima Bosne i Hercegovine bit će nevjerovatno teško. Jer evo ja ovdje radim u Americi u investicijama i znam
kako, i kako su ljudi plašljivi da investiraju tamo gdje legalna situacija nije u redu, gdje je nestabilnost. Ko će uložiti, koji američki biznismen ili penzioner ili neki američki penzioni fond će uložiti pare svojih štediša, investirati u Bosnu, a to ništa nije priznato tamo ako Republika Srpska se ocijepi i ostane ta federacija nekakva. Mislim, dolazimo do nevjerovatno teške situacije i naši ljudi moraju to znati, moraju spriječiti ovo usvajanje amandmana o Brčkom. Ja žao mi je što nisam tamo, ali svako ko je u stanju treba otići na tu skupštinu. Ne dozvoliti da ga ostave izvan, jer skupština je vlasništvo naroda, a ne političara. Treba ući na tu skupštinu i trebaju ljudi spriječiti političare da usvoje amandman za Brčko. A prilika za to je 17. marta u 11 sati je posljednja stepenca te javne rasprave. Eto, to je što bi ja imao reći. Ako ima još kakvih pitanja, slobodno, pitajte. Kakva je prognoza, šta je moguće u slučaju da ovo prođe, da Republika Srpska postane država, šta je najgore što može da se desi?